Posljednjih nekoliko godina mnogi su hrvatski ribiči svjesni vrijednosti i važnosti ribljeg fonda počeli zrelije razmišljati o ribolovu. Prihvatili su izvorno englesku tehniku ulovi i pusti. Uhvati i pusti. Način ribolova koji je 20 godina uvriježen u Europi i određen klupskim pravilima kod nas je prepušten savjesti samih ribolovaca, iako je to jedini pravi sportski i ekološki pristup ribolovu. Sportsko ribolovno društvo Rak iz Rakitja na svojim jezerima prvo u Hrvatskoj uvelo takav takozvani humaniji pristup ribolovu kao klupsko pravilo. Jednom kad riba zagrize, nove udice koje oni koriste ne oštećuju je usta niti škrge, a ulovljena riba polako se i pažljivo izvlači iz vode. Kod ribolova ulovi i pusti, riba se oslobađa na navlaženoj prostirci kako joj se ne bi oštetila sluz i ljuske. Kada se riba dodiruje, ruke moraju biti vlažne. Nakon što je pažljivo odstrane udicu, rana se odmah dezinficira. Pravilo je da se riba ne drži na zraku dulje od 3 minute. Čim se riba izmjeri i izvaže, ribič se slika sa svojim trofejem i odmah ju pušta natrag u vodu. Mnogo je strastvenih ribiča do sada promijenilo dugogodišnje navike, a na jezeru su počeli i obrazovanje novog naraštaja humanih ribiča. Mnoga djeca ovdje provode dane učeći kako loviti, a novih ribolovnih pravila pridržavaju se poput odraslih, možda još i strože. Elvis Šinko, ribolovom se počeo baviti kada mu je bilo tek 8 godina. Sada, u 13. kadetski je prvak Hrvatske u ribolovu. Naravno, jedina tehnika kojom se služi je ulovi i pusti. Sad ovako, digne ga od... I na glas ti reći. 7 kila. Bavim se tim načinom ribolova jer volim prirodu i volim vrste riba i volim sudjelovati u mladim čuvarima prirode. Da sam lovio veliku ribu, dokaz je u tome najbitnije što se slikam s njom i pustim ju, kad ju slikam i kad ju puštam. I s time se dobio da se sačuva riblji fond. Ribolov je strast i popularan hobi. Ribiče se ne može spriječiti u izlovu ribe, ali ih se može obrazovati da moraju prirodi vratiti ono što su uzeli.